السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže da Mubarek Ramazan dođe sa jako mnogo blagoslova i oni ljudi koji uvide i shvate važnost, oni se okoriste od toga. Ja sam primio mnoga pisma od mnogih ljudi da u toku ovih dana osim što su bili redovni u obavljanju obaveznih namaza, da su bile blagoslovljene da klanjaju i navafil dobrovoljne namaze. I kaže, također smo prisustvovali o dersu govoru o prevodu Kur'ana i hadis, tumačenju hadisa, i da su također bili u stanju da klanjaju teravih namaz i da su također bili u stanju da klanjaju tahadžud namaz. Slično tome, da su bili u stanju da završe cjelokupno čitanje časnog Kur'ana. Neki ljudi su mi pisali da je to bilo neobično jedinstveno iskustvo kod koji su prošli i u toku ovih dana uživali su duhovnu sposobnost, kaže da im je data ta prilika i primanje dova su doživjeli. I da bi dobili blagoslove Allaha i da doživimo posebno to duhovno iskustvo koje smo imali. I da smo bili u stanju da skupimo toliko mnogo blagoslova Ramazana. I također da budemo potpuno uvjereni da nam Allah dade potpuno uvjerenje i snagu da je to sve zbog blagoslova Allahovog, a ne zbog bilo kakvoj misleći da bilo kako mišlje da smo mi zašto to zaslužili da je to radi nas. Allah je stvorio sve ove blagoslove. Neki ljudi su pisali dakle da ovako ovo stanje da huzur čini da ovako stanje za uvijek ostane s njima, za duhovni blagoslovi i užici, radosti s kojima su bili blagoslovljeni u toku mjeseca Ramazana, da zbog nikakve slabosti ili lijenosti ili propust naše strane ili greške ili zbog neke oholosti
ili zbog nekih nezadovoljavajućih postupaka naših u pogledu ispunjavanja dužnosti prema Allahu i prema ljudima, da zbog svih ovih stvari, šta god da smo postigli ovih dana, da zbog ovih naših nedostataka, ovih stvari, da to ne izgubimo, da ne izgubimo te blagoslove poslije Ramazana, da sve vi blagoslovi koje smo imali i blagoslovi Allahovi koji smo primili u toku ovog mjeseca, da ne izgubimo ove sve blagoslove kasnije. Oni pišu da Allah dželešanuhu osposobio ih da dobiju, moli da Huzur također moli da je Allah dane ove blagoslove cijelo vrijeme. Ovo su spomenuli neki ljudi. Ovi ljudi su zaista nastojali da dobiju blagoslove iz mjeseca Ramazana. I među ovim ljudima, ako postoji nekakva slabost ili propust bilo kakve prirode, onda Allah dželešanuhu svojim blagoslovima, kroz svoje blagoslove zapravo Allah dželešanuhu blagoslovi te napore onda kakve god oni čine. I ti blagoslovi mogu se nastaviti cijelo vrijeme koje su oni primili u tokom mjeseca Ramazana u bilo kakvoj formi koju im je Allah dželešanu pokazao u tokom mjeseca Ramazana. Oni koji su primili visoki, koji im Allah pokazao da su postigli visoke standarde u svoju duhovnost, da im Allah nastavlja dalje čuvati na tim visokim standardima i da Allah blagoslovi njihove napore i da njihovi koraci uvijek budu čvrsti i da idu u tom pravcu dobrote i popravljanja. Međutim, svaka osoba treba također voditi brigu o tome da vaši koraci ne idu natrag i da se ne povlačite, nego da stalno ulažemo napore u pogledu ispunjavanja dužnosti prema Allahu i drugim ljudima, da se ne povlačimo čak ni jedan korak od toga, da uopšte ne idemo natrag nikada ne smijemo ići natrag. I ne samo da njihov stope treba da budu učvršćene na ovom putu, nego zapravo tražeći blagoslove Allaha dželešanuhu treba da nastavite, da idete naprijed i u skladu sa svojom vlastitom sposobnošću i mogućnošću da nastavljate u tome. I za tu svrhu treba da molite Allaha da Allah dželešanuhu nastavi davati tu sposobnost. Allah dželešanuhu kroz razne načine i sredstva, pažnja koju je skrenuo ljude kroz ove stvari, Allah kaže: ja ulazim vrlo blizu ljudima. To nije spomenuto samo u mjesecu Ramazanu, nego Allah dželešanuhu je rekao da kad god ste potreseni ili uznemireni i onda dođete meni činići dove, upućujući molbe, ja onda slušam dove i molbe te osobe, takvog molitelja. Allah dželešanuhu kaže: ko je taj ko sluša molbu uznemirene osobe i poziva ga i uklanja problem i teškoću. Allah dželešanuhu kaže: postoji li iko mimo Allaha vrijedan obožavanja, ko može uraditi sve ove stvari? To znači da je Allah jedini taj koji sluša molbe izuzetno potresene i uznemirene osobe i uklanja teškoće. I kad osoba poziva Boga u takvoj situaciji, Allah je tako i odgovara. Obično se ali sam na jednom mjestu od ovog ajeta kaže: Allah dželešanuhu u časnom Kur'anu
na jednom mjestu on je dao ukaz na ovu Allahovo obećanje, odnosno ono što je Allah rekao, a vaš Bog je taj Bog koji sluša molbe ljudi koji su uznemireni, potreseni, i Allah kaže: vi mene pozivajte i molite mene i ja ću poslušati vaše molbe i vaše dove, ja ću prihvatiti vaše dove i molbe. Dakle, i način i put da budemo bliži Allahu i da vidimo primjer primanja dova, da to bude stalna odlika naših života. Ako uprkos naših slabosti, Allah dželešanuhu nam je dao priliku da doživimo primanje dova i takvi primjeri su nam pokazani, budu nam pokazani, to je da nas učini da shvatimo da s ciljem da skrene našu pažnju na ovu stvar, da ova blizina koju sam vam ja dao, s ciljem da to čuvate, da to bude stalna vaša odluka, treba da učinite najbolje moguće napore da to bude stalna odlika. Allah nema granica ili ograničenja da samo u toku mjeseca Ramazana on dolazi bliže nama. Ako osoba čini nešto što je vrijedno, onda Allah ne poklanja blizinu samo u toku Ramazana. Ovaj mjesec ili ovi dani koji je on učinio posebnim danima, oni su tu da skrenu našu pažnju na ovu stvar, tako da kad zajednički, kolektivno posvetimo pažnju na ovaj blagoslov ovih dana, tak i slabiji ljudi mogu posvetiti pažnju. Inače, ovaj proglas Allahov, kad kaže ja sam vam vrlo blizu cijelo vrijeme, znači to vrijedi za sva vremena. Zbog toga vi imate dužnost da dođete bliže meni, da se zbližite mi, da dobijete blagoslov moje blizine u toku Ramazana, pošto je zajednička kolektivna atmosfera i napori. Vi ste uložili napore da se približite meni, Allah kaže, i zbog toga zbog mog posebnog blagoslova ja uvećavam blagoslove prema vama. Inače, skrećući pažnju na ibadet i govorići nam načine kako da se približimo Allahu dželešanu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo, naš Gospodar usred noći on dolazi na najbližu tačku svome robu. Dakle, ako je moguće, ako možete to učiniti, onda to uradite i postanite oni ljudi koji u to vrijeme spomenju Allaha dželešanu. I ako možete postati tako, i postanite takvi, tako da u toku mjeseca Ramazana mnogi ljudi, praksa koju su postigli u toku mjeseca Ramazana, ako postanu redovni u tome, isto tako mole Allah za to da im podari mogućnost za to i u toku noći da idu u krevet sa potpunom riješenošću, onda mogu nastaviti da se koriste iz ovog blagoslova blizine Allah na stalnoj osnovi. Tako, kad onda osoba dolazi u zaštitu Allahovu i ovaj ibadet noću u toku dana također, sa spominjanjem Allaha i kroz ibadet, ovaj visoka tačka se može postići, ovaj blagoslov se može postići. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, skrećući pažnju na spominjanje Allaha, on je spomenuo na vrlo istaknuto i vrlo upozoravajućim riječima, da kaže onaj koji spominje Allaha dželešanu i onaj ko ne spominje Allaha dželešanu, njihov primjer je kao živog i mrtvog. Zbog toga ovo sredstvo za život, životno sredstvo, Allah dželešanu je otvorio ove puteve blizine sebi tokom cijele godine.
to su znači sredstva blizine, da se stekne Allahova blizina otvorena su čitave godine i sredstva i opskrba, način primanja dova otvoreni su ti načini cijele godine, nisu ograničeno na nekoliko dana i ograničeni samo na par dana i određeni broj dana. Izgubiti, posvećivati pažnju tome, ta osoba je onda mrtva. Ako hoćete da steknete pravi život, onda morate 11 mjeseci godine spominjati Allah, to je neophodno. Časnih poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom vrlo istaknuto je spomenuo u pogledu spominjanja Allaha, spomenuo i jedan hadis kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja vam naređujem, ja vam nalažem da spominjete jako mnogo Allaha. Primjer spominjanja Allaha je kao ovo, nalik ovom primjeru. Kao da neprijatelji vas tjeraju i naglo vas tjeraju, hoće da vam se približe i onda osoba negdje skloni u vrlo neku snažnu tvrđavu i bude spašen da ga neprijatelji ne uhvate. Slično tome osoba ne može dobiti spas od šejtana ukoliko ne spominje Allaha, bez spominjanja Allaha. Tako da Allah dželešanuhu nije dao ovu zaštitu samo za nekoliko dana, nego zapravo ovaj proglas Allahov je primjenjiv za cijelo vrijeme i za sva mjesta. Njegova sigurna tvrđava i sklonište su uvijek dostupni na raspolaganju. I svaki put vrata ovih sigurnih mjesta su uvijek otvorena i s ciljem da zaustavimo šejtana. Iskreni Allahovi robovi s ciljem da zaštiti Allahove robove od šejtana. Allah dželešanuhu, Allahovi zaštitnici stoje na ovim mjestima. Ako čovjek sam zbog svog pogrešnog razumijevanja ili s ciljem da bude zaštićen od neprijatelja, umjesto da ide u utočište koje Allah dželešanuhu napravio i odredio, umjesto toga slijedi opasne puteve, onda je to za njega kušnje. I to je najviša visina onda gluposti te osobe. Dakle, u toku mjeseca Ramazana ta sigurna tvrđava i luka Allahova, ljudi nastoje da idu u tu sigurnosnu tvrđavu. Sada je naša dužnost da neprestano ostanemo u toj tvrđavi. Treba da primjenjujemo sve vrste opreza. Ne treba biti tako da zbog naših nemara s naše strane ili da ne posvetimo kako treba brigu, da ne idemo u tu tvrđavu i da onda budemo uhvaćeni od strane najvećeg neprijatelja, to jest šejtana. Da nas uhvati najveći naš neprijatelj. Zato moramo posvetiti posebnu pažnju da činimo dobra djela i da se udržimo od loših djela, tako da cijelo vrijeme možemo uvijek ostati u ovoj sigurnosti, skloništu Allahovom. Stavljajući isticanje na ibadeti, na dove, kako treba biti stanje našeg ibadeta, kako treba da molimo Allah. U pogledu toga Hazreti Mesih alejhi selam kaže na jednom mjestu: zapamtite da Allah dželešanuhu nema potrebe ni za čim ukoliko ponavljajući i u ogromnoj mjeri obilato i ponavljajući, znači stalno sa velikim uznemirenjem vi ne činite dove i ne činite ibadet njemu. Dakle, obilato moliti Allaha, to je neophodno. I ako dova nije učinjena na ovakav način, Allah nije briga ni za što i ne treba ništa. I kaže, pogledajte kako kad dijete osobe neke bude bolesno ili sudski proces bude podnesen, kako on je zabrinut. U ibadetu, u namazu također, ako postoji istinska agonija i stanje uznemirenosti, ako nije prisutno, onda ta dova je potpuno beskorisna
Za primanje neophodna je agonija i uznemirenost, nemir, to je potrebno i ovo stanje je neophodno. Tu treba biti stanje uznemirenosti i agonije osobi, ne samo da ustima činite dovo, nego stanje srca treba biti tako uznemireno, kao kad neko se ne osjeća udobno uopšte. Takvo stanje treba biti prisutno. Onda za prihvatanje dova ona mi također dao još jednu tačku stvar, kaže za osobu koja moli Allaha. Allah treba biti poseban osjećaj, za nekoga treba biti posebna ljubav prema toj osobi i sažaljenja, i onda ta osoba moli za drugog vrlo predano, kao što obećani Mesija alejhi selam kaže na jednom mjestu. Kaže, vrlo predano molite za svoje bračne drugove i djecu kad ste uznemireni, kao kad ste uznemireni pa imate uznemirenost u svojom srcu. To je naša dužnost, to je također naša dužnost kao vjernika, da izađemo iz ličnog kruga, treba da molimo za zajednicu kao čitavu, molite Boga za muslimanski umet, također za zemlju svoju, za druge zemlje. Vrlo strašne opasnosti vise nad našim glavama. Molite Allaha da one budu otklonjene i molite Allaha na takav način sa stvarnim osjećajem neugodnosti i nemira u svom srcu. Tako treba da činite doba i molite Allaha. Hazret obećan Mesija alejhi selam jednom prilikom je rekao: ovo je moje vjerovanje, da u dovi nemojte isključiti ni svoje neprijatelje. Što je više dova vaša širog kruga, više će biti šanse da prima. Što ste više uski u toj dovi, više kruga, i ako to stisnete se, bit ćete daleko od Allahove blizine. Dakle, ovo je također jedno od značenja od sticanja blizine Allahu, da osoba ne smije samo za sebe moliti, nego treba da proširite opseg svoje dove i ibadeta i molbi Allahu. Atmosfera ovih dana i u cijelom svijetu, jako su ljudi blizu i narodi jedni drugi, da kroz ibadet, kroz dove, jedan može koristiti se drugi se može koristiti od vaše dove također. To jest da kažemo nagrade koje dolaze od Allaha, svjetovne koristi se također traži, potrebni su, jer svako stvara znači dojam na drugog, ostavlja dojam na drugog i uticaj na drugog. Prije svega, u svojim redovnim namazima i ibadetu, stalnim namazima i dovama uključite džemat u to i molite Allah za džemat, za zajednicu. Ovo je obaveza svakog Ahmedi muslimana, kao da svi uključite džemat u svoje dove i molite za džemat. U Pakistanu stanje džemata je dobro poznat svakome. Tu i tamo stalno imaju neke optužbe i sudski postupci protiv Ahmedi. Neki vladini službenici to rade ili od strane hodža to bude učinjeno. Tu i tamo oni stvaraju sudske procese, pokreću protiv Ahmedi, da Allah dželešanu zaštiti sve Ahmedi muslimane od smutnji ovih ljudi. Slično tome, politička situacija u zemlji, u tome vlada s ciljem da skreni pažnju ljudi od njih, ponekad manjine i slabi ljudi kroz razna druga sredstva ili metode ili napade mogu nastojati da zadaju neku štetu ovim ljudima, i onda poslije toga oni sami će napraviti da se stvari velike dogode i da onda nastane situacija bez zakona, onda oni donose određene naredbe i zakone, tako da u skladu sa njihovom željom i voljom oni mogu napraviti zakon.
i vlada u svojoj moći mogu to ojačati. Ovakva vrsta vijesti i informacija dolaze u medijima ovih dana. Šta je stvarnost o tome? Allah zna najbolje. Međutim, takve tehnike i takvi napori vlada je činila i u prošlosti, tako da postoji posebna potreba za dovom. Za Pakistane Ahmedi koji tamo žive treba da mole Boga za sebe, pogotovo ja sam to mnogo puta spomenuo prije. I taj uzbuđenje, i taj uznemirenje u vašem srcu mora biti, ako to nemate, morate obratiti pažnju na to. Što se tiče drugih napora osim ibadeta, mi nikada nismo uzimali zakon u svoje ruke, niti se svetimo, niti ćemo u budućnosti se svetiti. Međutim, oružje dove je u našim rukama. Mi ćemo to uvijek koristiti i Allah dželešanu uvijek da od planove ovih ljudi onemogući s ciljem da Allah onemogući te planove i da ih potisne, da nas Allah dželešanu zaštiti od svih ovih njihovih zlih planova. I Allah dželešanu će nas, ako Bog da je budućnosti, zaštititi. Ne samo da će nas zaštititi, nego zapravo, ako Bog da inšallah, zajednica će napraviti napredak do visokih položaja. Slično tome u Alžiru protiv zajednice je organizovano planiranje i učinjeni su napori protiv zajednice. Međutim, osim jednog ili dvoje, svi Ahmedi, oni su čvrsto utemeljeni na svojoj vjeri i oni meni pišu: nemoj se brinuti, mi smo spremni da učinimo sve moguće žrtve, sve vrste žrtava. Jedna osoba je napisao ovako: ti kažeš da smo mi mlada zajednica. Jeste, mi smo mlada zajednica utemeljena tek pri zadnjih 10 godina, međutim, historija našeg žrtvovanja je vrlo stara, da zato mi učinimo žrtve. Činili smo u prošlosti i sad činimo. Mi smo sada našli istinu. Kako je onda moguće da se uzdržimo od bilo kakvih žrtava sada? Vlada tamo ne zna, oni ne znaju koja je to vrsta ljudi tamo. Oni koji ne pokazuju nikakvu grubu reakciju, niti napuštaju svoju vjeru, niti poriču svoju vjeru. Čak su žene spremne da prihvate sve vrste kazne, međutim oni ne žele da se uzdržu i da napuste svoju vjeru. Ovo je sve zbog činjenice da Ahmedi ima dovu kao oružje. Imaju potpuno uvjerenje, jer imaju uvjerenje u Allahovo obećanje da će ovaj period kušnje jednog dana se završiti. I Allah dželešanu će sigurno poslušati naše dove. Mi smo ljudi koji se uvijek pokoravamo Allahu, koji je gospodar svih moći. On je najjača tačka. Onaj ko osnuje snažnu vezu sa Allahom, to postaje najjača ruka pomoći za tu osobu. I to je mjesto zaštite i skloništa. Naš Bog od svih vlada i kraljeva, on ima najizvišeniju položaj, izvišeniji od bilo koga drugog. On ne treba ništa. I sve ove svjetovne moći pred njim nisu čak javne ni mrav u pogledu Salam dželešanu. Ovo je slava našeg gospodara, izvišenja našeg gospodara. Zato mi ne treba da se brinemo o tome uopšte. Da, periodi kušnje dođu. Mi ponekad moramo da činimo žrtve, međutim, konačno pobjeda i triumf će sigurno s onima s kojima je, uz koje je Allah. Historija džemata Ahmedija govori nam da Allah dželešanu u svim okolnostima, situacijama uvijek čuva zajednicu po svojom zaštitom i neprijatelji su uvijek bili onemoćani i poraženi. Dakle, ako je potreba, postoji potreba, onda je potreba
da nađem u sklonište u sigurnoj tvrđavi Allaha dželešanhu i ne treba samo da održimo svoje namaze i ibadet i spominjanje Allaha, nego zapravo da to uvećamo. U Pakistanu, kao što sam ranije spomenuo, on treba da pogotovo posebno pažnju posvete ibadetu i namazima. Oni koji misle da ovi ljudi direktno nisu opasnosti, neki ljudi osjećaju se tako, i to je stvar koja ih učinila da budu lijeni u ibadetu i ne posvećuju dovoljno pažnje i namazu i ibadetu. Također ti ljudi treba da zapamte da ovi ljudi možda se suoče sa periodom kušnje i teškoća i s ciljem da zaštite svoju vjeru, moraju doći u Allahovu tvrđavu ako hoće da spase svoju vjeru. Zbog toga, prije nego što se ta stvar dogodi, prije nego što se ovo stanje dogodi, povratite pažnju namazu. I kao što sam rekao, kao što sam upravo rekao, za primanje dova i ibadeta, ako neko misli da prividno ako su svjetovne mogućnosti dostupne, čak onda s velikom uznemirenošću i u stanju nemira i brige treba moliti Allah i treba da molite Allah za ljude koji pate od ovih svih okolnosti, treba da molite Allah za svoju braću, da Allah ukloni njihovu zabrinutost zajednice i također njihove lične brige i nemire. Moliti za druge ljude, činiti dove za druge ljude. Onaj ko čini dove i moli, njegove također brige budu uklonjene, kao što sam prethodno spomenuo. U drugim zemljama, u evropskim zemljama i u naprednim zemljama, oni koji žive tamo, također ne treba da smatrate sebe da ste bezbjedni i zaštićeni. Sada napori koji su učinjeni u zapadnim i naprednim zemljama, planovi i talas koji se sada događa, Ahmedi će biti pogođen time. Niko ne može reći mi nismo oni ljudi kao što su drugi muslimani. Mi predstavljamo miroljubivi islam i mi postupamo po učenju islama koji je ljubav i naklonost. Ovi ljudi ne znaju ko smo mi i šta je cilj i svrha dolaska obećanog Mesije. Dakle, ukoliko mi nismo prenijeli ovu poruku svima, šta je onda misija obećanog Mesije, onda oni ne znaju. Ljudi koji poduzimaju neke korake, oni slijepo poduzimaju te postupke i djela. I takvi događaji se događaju i ovdje i počeli su se također događati i ovdje, gdje protiv islamske i nacionalističke grupe i ljudi koji su protiv islama, oni čini određene stvari i također druge nacije također nastoje da nanesu određenu štetu muslimanima i povredu. Jedan Ahmedi je meni napisao i rekao, moj gazda je šef bio vrlo zadovoljan sa mojim radom i hvalio me i bio je impresioniran mojim moralom i lijepim ponašanjem. Međutim, neko vrijeme sada njegovo vladanje prema meni se promijenilo. Pošto je on protiv muslimana, također je suprotstavlja se meni i također želi da me otpusti. Tako da ovakva vrsta događaja su prisutni, koji može biti rastu ako odmah ne podnemo brigu o tome. Lijek za to nema ništa drugo osim ibadeta, nema ništa drugo, nikakvog drugog lijeka. Bez jačanja svoje veze sa Allahom nema nikoga ko vas može spasti od ovih uvjeta stanja. Kada Allah dželešanu je proglasio, dođite meni, samo čisto meni, i ja ću onda slušati vaš ibadet, vaše molbe. Ja ću slušati vaše dove. Onda mi moramo primijeniti sve ove sposobnosti i snagu svoju, moramo moliti za ove stvari. Kad sva druga sredstva nestanu, onda kad jedini Allah taj koji prima dove,
to je onda jedini izlaz za nas iz teških situacija i kušnji. Mi ne možemo izaći iz toga bez Allaha i bez njegove pomoći. Pošto stanje i muslimana i Ahmedi muslimana, ne samo to, nego cijeli svijet je u takvoj situaciji i poprima takav oblik da cijeli svijet izgleda kao da se kreće ka Allahovoj srdžbi i proklitstvu. I velike moći nastoje da učine da se male nacije bore jedan sa drugom, kao što sam mnogo godina već govorio i govorim. Međutim, muslimani su oni igraju se s muslimanima i oni oslabe snagu muslimana i napredak zemlje. Oni povrate napredak zemlje nekoliko decenija natrag zbog toga. Plan Amerike koju sada vidimo ovih dana vrlo je strašan i vrlo opasan. Situacija u Siriji, tamo je rat koji je stvoren. Oni će direktno dati pomoć iz Amerike i Siriji. Onda će možda Iran poslati svoje sile u tom stanju i onda Amerika i Izrael će se boriti protiv Irana zbog svog neprijateljstva i direktno će biti direktan rat protiv Irana. Tako da, nažalost, vlada Saudi Arabije ih pomaže, prividno izgleda tako i vrlo taktično ova zloba protiv islama, oni zbog toga planiraju da oslabe muslimanske zemlje i ove velike moći primjenjuju ovaj plan. Međutim, onda ovaj rat neće biti ograničen. Rusija koja pomaže drugu stranu će otvoreno doći u ovu bitku. Ova stvar se spominje povremeno s vremena na vrijeme. To može poprimiti oblik globalnog rata. I analitičari ovo također spominju upravo ovu stvar. Kao rezultat ovog globalnog rata, ako bilo koja muslimanska zemlja, ako su napravili neki napredak, onda će kao rezultat ovoga, kao što sam ranije spomenuo, neke zemlje su nekoliko decenija unazađene i druge zemlje unazaditi se isto tako za nekoliko decenija. Sada je istaknuta situacija s Katarom s ciljem da podijeli muslimane i da dokrajče ekstremizam i terorizam. Ovo je više je važno da na temelju sektarizma i podjele oni sada stvaraju ljubomoru i zbog imetka oni čine napore samo da ugrabe imetak i žele da drže muslimane pod svojim kontrolom. Amerika prvo je rekla Saudi Arabiji, vi stavite ograničenja na Katar. Ovo je spomenuto u medijima. Poslije posjeti američkog predsjednika, poslije odobrenja Amerike, poduzeti su ovi koraci protiv Katara. Sada kad je sve učinjeno, sada američka vlada govori da Saudi Arabija i njeni saveznici stavljaju vrlo grube, teške uvjete za ugovor, da treba da malo to olabave i s ciljem da ukaže da su vrlo neutralni u toj stvari i imaju neutralno stajalište. Muslimanske zemlje ne razumiju da protiv ovih zemalja je stvorena zavjera, zapravo zavjera protiv islama i da treba da se zaštite. To nije pitanje samo Srednjeg istoka, gdje su plamenovi vatre, će se uzdići, gdje se uzdižu. Zategnutost između Amerike i drugih zemalja također se povećava i oni ljudi koji znaju o svjetskom stanju, oni komentarišu, spominju otvoreno u jako mnogo riječi da mala upotreba oružja od Amerike i upotreba oružja iz Koreje
iako ne zadaje nikakvu štetu, samo da se ljudi bore. Međutim, onda ovo stanje će se završiti u najvećoj vrsti rata u toj oblasti. Dakle, svjetska situacija je vrlo kritična i vrlo strašna. Kina potpomaže Koreju. Međutim, oni osjećaju strašne posljedice rata i nastoje da želi da Koreja razumije ovu stvar. Zatim, novi izumi koji su ljudi napravili za svoje vlastite utrku i oni nastavljaju utrku s drugim sistemima i stvorili su jako mnogo mogućnosti. Kompjuter je preuzeo meni mnoge stvari i same ove inovacije, novotari, upravo to sada može postati uzrok i povod uništenja svijeta. Sada, ponekad u posebnim oblastima, ponekad u cijelom svijetu, ovi cyber napadi, znači preko interneta i preko ovih, može cijeli sistem biti stavljen pod rizik. I uprava aerodroma je bila pod tim utjecajem. Stanje rata i korištenje oružja također postaje uzrok i povod ovog rata. Ovi napadi preko kompjutera i preko raznih virusa mogu igrati vrlo strašnu ulogu u tome, cyber napad. Jedan predstavnik NATO je spomenuo upravo ovu stvar, da u NATO u osjetljive stvari u svijetu, ako se dogodi takav napad preko kompjutera i ovih sistema, to može biti razarajući rat. I rekao je mi, ne možemo tolerisati nikakav takav napad. Ovo je upozorenje koje su oni dali. Sada svijet radi nešto za svoje vlastito uništenje. Drugi ljudi misle da njihov napredak su sredstvo njihove zaštite, dok ove stvari napretka mogu postati uzrok i povod njihovog uništenja. I onda svjetovni ljudi i poglavari država u svijetu radi vlastitih nekih ostvarenja ne vode računa o tome. Pogotovo predsjednik najvećeg dijela svijeta dok sjedi u vlastitoj kapsuli misli da će ga svijet slijediti i da će svijet ići u skladu sa njegovom voljom, da će se pominati njegov volj. Ovo dalje otežava svjetsku situaciju. Jedna stvar je posve jasna iz ove situacije, da ovi ljudi zbog svog oholosti i ponosa i zbog svoje zlobe i mrze muslimane su naklonjeni da unište muslimane. Kogod je njihov neprijatelj, oni su spremni da sve unište sve te ljude. Oni ne vode računa o stvari da u svijetu zbog raznih stanja i uvjeta koja je situacija stvorena u svijetu, strašne posljedice toga, čak te zemlje neće biti zaštićene od toga. Takve će biti strašne posljedice. Vrlo je žalosno na strani muslimana da mjesto koje je centar islama, kralj tog mjesta, on nije iskren za svoju vlastitu korist i za svoju zemlju s ciljem da utemelji svoju vlast uz pomoć drugih vođa. On slabi zemlju, kao što sam ranije spomenuo, stanje Saudi Arabije. Muslimanske vođe su, općenito govoreći, oni čine nepravdu svom narodu i ogroman broj ljudi već se okreću protiv njih. I onda s ciljem da dalje ojačaju svoju vladu, oni dalje nastoje s nepravom. Se događa u Siriji, Iraku i drugim zemljama. Ova politika se odvija i oni misle ovim stvarima će biti u stanju da riješe probleme. Oni ne uviđaju, ne shvataju da rješenje za to je samo jedno koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, i to je spomenuto, a to je da vjeruju i prihvate istinitost obećanog Mesija alejhi selama kao i mama Mahdija. Mi Ahmedi, mi nemamo nikakve moći, mi nemamo nikakvog bogatstva i nemamo nikakve vlasti ili vlade. Međutim, mi smo vrlo sretni
da mi u skladu sa izjavom časnog poslanika mi smo prihvatili obećanog Mesija ali islama, obećanog Mesija koji je došao i svjetski mir je vezan sa njim. I ovaj mir će biti utemeljen samo u skladu sa onim što obećani Mesija ali selam je spomenuo i slijedženjem ovih principa. Ako svijet može biti zaštićen od strašnih posljedica rata i uništenja, jedino sredstvo za njihovu sigurnost je ostalo, a to je dova Ahmedi koja dolazi iz njegovog srca. Jedino tako svijet može biti zaštićen od razaranja i uništenja. Časni poslanik sam jednom prilikom rekao da dova, molba, također daje korist i zaštiti osobu od nevolje i nesreće koja je došla, također od nesreće koja će tek doći, koja tek dolazi. Tako, on je rekao, o Allahovi robovi, učinite to obavezom svojom da činite dovu i molite. U skladu sa izjavom časnog poslanika mi moramo jako staviti puno napora u dovu. Danas je dužnost i odgovornost svakog Ahmeda i muslimana da osjeća uznemirenost i bol svih ljudi koji žive u svijetu i ove teškoće i krize koje dolaze. Oni nisu došli do njih, međutim to nisu uvidjeli. Neki vlade i dijelovi društva čine određene stvari, međutim bilioni otlačenih ljudi su takvi koji ne uviđaju i ne znaju šta će biti urađeno s njima, učinjeno s njima. Oni su vrlo nevini i vrlo siromašni i oni ne zadaju nikome nikakve štete i povrede. Za ove ljude je naša dužnost da treba da molimo Boga za njih. Ovi ljudi, svjetovni ljudi, također uviđaju da, kao što sam rekao, sjedeći da misle da mogu biti zaštićeni u ovi utvrđenim svojim tvrđima, međutim oni ne shvataju da kušnje i uništenja naglo se šire danas. Robovi, sluge obećanog Mesije, naša je dužnost da molimo Boga za sebe, da Allah dželešanhu nas zaštiti i da učvrsti našu vjeru i odnos sa Allahom i treba da tome posvetimo pažnju i da nas Allah osposobi da idemo naprijed i da naše brige budu uklonjene. U isto vrijeme treba da molimo za muslimanske ume, da im Allah podari mudrost, da uvide svoju odgovornost i dužnost i da ne padaju u zamku protiv islamskih sila, da Allah dželešanu za njihovu zaštitu. Allah dželešanu je zapravo za njihovu zaštitu poslao obećanog Mesija alejhi selama da oni treba da vjeruju oni u njega i da s velikom brigom i uznemirenosti i nemirom moli Allaha da svijet bude zaštićen i da vrat bude odvraćen i kroz dove i kroz sadaku milostinju ove nesreće budu odvraćene. I da ako reforma bude napravljena, onda rat može biti odvraćen. Nama nije drago i ne želimo da jedan dio svijeta bude uništen, a da onda ostali ljudi se okrene Bogu. I da trebaju vjerovati, da onda vjeruju ono koje je došao od Allaha dželešanhu. Zapravo, nama je drago i nama je bilo drago i nastojimo sve što možemo i molimo Allaha za to da Allah dželešanhu ne uništi nikoga zbog njihovih loših dijela i da svi ljudi budu zaštićeni od kraja. Ovo je posao slugu obećanog Mesija alejhi selama. Naša dužnost i odgovornost je da sada da nađemo stvarno mjesto zaštite, a to je da imamo i drugi ljudi imaju blizak odnos sa obećanog Mesija alejhi selam s ovim čvrstim uvjerenjem i vjerovanjem da Allah dželešanuhu da nam u našim dovama da Allah primi i da dadne mudrost ljudima i da ih spasi, da ne padnu u provaliju uništenja, da nas Allah usposobi da ispunimo i obavimo ovu misiju
koju je donio obećani Mesija alejhi selam i započeo da cijeli svijet bude doveden pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za ovu svrhu sa svim svojim mogućnostima i sposobnostima i naporima mi treba sve to da upotrebimo i koristimo i moramo otići do visine dova, jer obično mi se je rekao da kroz dove njemu je dato oružje dove i on je nas tome poučio i rekao da to koristimo. Kao što sam rekao, poslije mjeseca Ramazana mi treba da utemeljimo blisku i snažnu vezu sa Allahom i treba da stalno idemo naprijed u ibadetu, da nas Allah što sposobi da tako učinimo. Hazret obećani Mesija alejhi selam kaže: dova je veliko bogatstvo, velika snaga i u časnom Kur'anu je stalno isticana ova tačka i Allah je spomenuo ovim ljudima koji budu izbavljeni kroz ibadet, kroz dove. I život i tako da je, kako što je časni poslanik njegovo cijeli život ispunjen dovama, ja zato uvijek savjetujem da se uvijek zauzmete u dove i kroz dove mogu se dogoditi takve promjene da kao rezultat toga bude vrlo lijep i pozitivan, da nas Allah sposobi da činim toliko tako od dove i da nikad ne padnemo u zahvat šejtana i da trošimo svoje živote kao Božji poslanici i onako kako su nam poslanici savjetovali. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.